svim vernicima koji slave Božić po starom julijanskom kalendaru, dočekaju i Badnje veče i Božić i Božićne praznike u miru, u porodičnoj atmosferi, da nam Gospod pošalje svog anđela čuvara i da ove pošasti koje su nas zadesile zadnjih godinu dana, da što pre odu i da naš život nastavimo u miru, a to i jeste poruka svakog Božića i svakog rođenja Gospoda Isusa Hrista sa onim pozdravom: mir Boži, Hristos se rodio.